Dobar dan, ja sam Juri Lisenko iz Ukrajine i danas ću pročitati pjesmu Otok Krk. Ima zbrka oko Krka. Što to znači Otok Krk? To je jedno čudno ime. Što se htjelo reći njime? Njegov smisao je mrk. Hajde, smisli ime novo. Dodajmo bar jedno slovo. To će biti dobar trik. Neka odsad otok viče, neka urla, neka kliče, neka bude otok Krik. Na pučini, na dnu mora, stoljećima spava mora, divovski i strašni rak. Dio noge mu se vidi u obliku oštre hridi, to je dakle otok Krak. Iznad mora leti vrana, ponosna i samohrana, širok njoj je vidokrug. Gle otoka iznenada, to je zemlja vranjih nada, divan otok Kruk, Kruk, Kruk. Sredili smo eto zbrku, dali puno smisla Krku, sad je jasan njegov lik. Neka znaju svi na svijetu, najbolji je na planetu, slavni otok Kruk, Krak, Krik.